Servisne informacije. Dobro jutro, želim vam Radio D65. Poštovani slušalci, dobro jutro. Vi pratite servisne informacije internet radija D65 za ponedeljak 26. septembar. Prijatno prepodne želi vam ekipa Radio D65. Dinar je danas oslabio za 39 para ili 0,4% i zvanični srednji kurs je 102,8 dinara. Indikativni kurs dinara prema dolaru u petak popodne je bio 75,54 dinara i 0,4% je slabiji nego prethodnog dana. Dežurni lekari u Odžačkom domu zdravlja imali su radnu noć. Lekarsku pomoć najčešće su tražili kardiovaskularni bolesnici, astmatičari i pacijenti sa psihičkim problemima. Tokom protekle noći ekipe hitne pomoći Odžačkog doma zdravlja obavile su 6 intervencija na terenu, a 2 bolesnika su prebačena na dalje lečenje u Somborsku bolnicu. Železnički saobraćaj sa železničke stanice u Odžacima i dalje se odvija samo polovično. U pravcu Novog Sada ni danas neće krenuti šinobusi koji po redu vožnje saobraćaju u 8 sati 29 minuta i 17 sati i 11 minuta, a u pravcu Sombora neće krenuti šinobusi u 11 sati 38 minuta i 20 časova i 42 minuta. Radnici usluge danas rade na održavanju javnih površina u gradu, a druga ekipa radi na uređenju deponije smeća. Pored toga, radnici usluge obavljaju i svoje redovne aktivnosti na održavanju higijene grada. Radnici Bačka puta iz Odžaka danas nastavljaju radove na sanaciji puteva koji su u njihovoj nadležnosti. Krpljenje udarnih rupa na kolovozu danas će obavljati na deonici puta Tovariševo-Obrovac. Vozačima se preporučuje opreznija vožnja na ovoj deonici uz poštovanje postavljene saobraćajne signalizacije. U većem delu Srbije posle svežeg jutra biće pretežno sunčano i toplo vreme. Vetar će biti slab istočni i jugoistočni. Najniža temperatura se kretala od 6 do 12, a najviša dnevna biće od 23 do 27 stepeni. Najniža izmerena temperatura vazduha tokom protekle noći na području opštine Odžaci bila je 10 stepeni. Jutros u 7 časova bila je za stepen viša. Vazdušni pritisak iznosi 1013 milibara, a vlažnost vazduha je 87%. Duva severoistočni vetar brzinom od 1 metra u sekundi. Podzemne vode se ovog jutra nalaze na 412 cm ispod tla, u opadanju su za 4 cm. Dunav je u tendenciji porasta. Jutros je na prevodnici kod Bogojeva izmeren nivo Dunava od 210 cm, što je za 14 cm više u odnosu na prethodni dan. Meteorolozi kažu da će se do kraja dana na području naše opštine zadržati sunčano i toplo vreme sa maksimalnom dnevnom temperaturom vazduha do 26 stepeni. Poštovani slušalci, pratili ste servisne informacije internet radija D65. Hvala na pažnji i prijatan dan vam želimo.